Leto je savršeno vreme da ljudi pronađu malo vremena za sebe, uzmu knjigu u ruke i izgube se u njenim stranicama, bez obzira da li bili na plaži, u parku, na planini ili na sopstvenoj terasi ili dvorištu, knjiga je savršen način za opuštanje i beg od realnosti. Novosadska gradska biblioteka, koja radi u 30 bibliotičkih ogranaka širom grada, našim sugrađanima nudi izbor od preko pola miliona knjiga. Posebno nas raduje što naši sugrađani ovo tokom leta dosta čitaju. Što se tiče izbora štiva, to je najčešće beletristika, popularna psihologija, domaći autori kao recimo Jelena Bačić-Alimpić, kriminalistički romani, ljubavni romani, možda je to malo lakša literatura, ali koja je primerena vremenu. Od 2008. godine Gradska biblioteka u saradnji sa Gradskim zelenilom tokom jula i avgusta organizuje rad biblioteke na gradskoj plaži Štrand. Tako će i ove godine Novosađani imati priliku da tople dane provedu na plaži, relaksirajući se uz dobre knjige. Svečano otvaranje održat će se 5. jula, a specijalni gost biće književnik i novinar Vanja Bulić, dok će u muzičkom delu programa biti Olga Petrović. Naši sugrađani su jako lepo primili ovu inicijativu Gradske biblioteke. Dnevno imamo oko 100 članova, odnosno sugrađana koji dolaze bilo da čitaju štampu, dnevne novine i periodiku, bilo da knjige pozajmljuju. Uglavnom imamo fond od nekih 500-600 knjiga, lakše tematike, mahom je to beletristika, neka znači literatura koja je primjera na plaži. Samo da istaknem da su usluge besplatne, nije uslov čak ni da budete član biblioteke, samo tokom vremena kad je kod vas knjiga morate ostaviti neki dokument i onda posle vraćate knjigu i ovo uzimate nazad svoj dokument, znači nije uslov da se član biblioteke, znači može svako ko je na ovo štrandu može da koristi usluge biblioteke na Štrandu. U sklopu biblioteke na Štrandu redovno će biti organizovani raznorazni programi, kreativne radionice za decu, u večernjim časovima održat će se i književni susreti, programi za odrasle. Tako će svako moći da pronađe nešto za sebe.